hteli smo sam naziv Dobar timski rad, osnova spašenog života, da kažemo da hitna pomoć radi u timu. Pri tome se podrazumeva da i vozač i lekar i tehničar rade zajedno, da vozaču nije samo da stigne do mesta događaja, već da aktivno učestvuje u spasavanju života. S druge strane, naziv vežbe Dobar timski rad podrazumeva i timski rad između lekara i tehničara i vozača hitne pomoći na jednoj strani i građanstva na druge strane, jer bez adekvatnog reagovanja očevidaca ne bi bilo ni spašeno života. Trenutno u hitnoj pomoći radi 12 lekara, 18 tehničara i 17 vozača. Što se tiče opreme, imamo 9 automobila, međutim, ti automobili su veliki kilometraži. Neki od njih su prešli preko 600.000 km, što je izuzetno mnogo. Ono što nama fali, pre svega, su ta sanitetska vozila. Inače, tehničke opreme druge imamo relativno dovoljno, ali nije nikad na odmet da se ona obnavlja i modernizuje. Mi sad radimo sa dve ekipe u smeni, to je po standardima ministarstva, ali da bi se područje opštine Pirot, koje je izuzetno veliko, sa velikim brojem naselja, adekvatno zbrinulo, potrebno je makar tri ekipe u smeni. Prostorni uslovi ne odgovaraju hitnoj pomoći. Mi imamo neko obećanje da će u narednom petogodišnjem periodu doći do izgradnje nove zgrade hitne pomoći i rešavanje našeg velikog problema.